Dobroveče. Počinje žurnal. Evo vijesti koje obilježavaju 6. oktobar. Burno na sjednici vlade. Međusobno se optuživali Krivokapić i Abazović. Šavnik po osnovu promjene birališta dobio 375 novih birača. Slučajne selidbe ili predizborne računice. Nakon intervencije Hrvatske i nekih članica Evropske unije, zabranjen transport ruske nafte do Pančeva. Fudbalska reprezentacija 69. na FIFA-inoj rang listi. U našoj zemlji u petak ujutru vedro, na sjeveru veoma hladno i maglovito ponegdje i uz slab mraz. Temperatura do 27 stepeni. Vršilac dužnosti direktora uprave prihoda i carina je Vladimir Bulajić, odlučeno je na današnjoj sjednici vlade. Na sjednici je bilo riječi i o zastoju u evropskim integracijama Crne Gore. Ministar vanjskih poslova Ranko Krivokapić kaže kako je za to krivo potpisivanje temeljnog ugovora, dok premijer u tehničkom mandatu poručuje da su krive političke strukture. Zakon o porijeklu imovine biće u parlamentu u novembru, najavio je ministar pravde i saopštio da su oko toga imali lošu komunikaciju sa Ministarstvom evropskih integracija. Vlada je na predlog ministra financija Aleksandra Damjanovića imenovala Vladimira Bulajića za vršioca dužnosti direktora uprave prihoda i carina. Prethodno je konstatovana ostavka dosadašnjeg direktora Rade Miloševića. Damjanović je apelovao na tužiloštvo i upravu policije da brzo i neselektivno rasvijetle slučaj nestanka cigareta. Do posljednje paklice neka se istraži odgovornost svakog čovjeka pojedinačno ili organizovanih kriminalnih grupa. Samo ne bih volio da ovo, a malo liči na to, da sada bilo ko, računajući državne organe, budu dio kampanje Demokratske partije socijalista i BEMAX koalicije za lokalne izbore 23. oktobra. Ministar zdravlja Dragoslav Šćekić pitao je koja je uloga Agencije za nacionalnu bezbjednost u priči oko šverca cigareta. Abazović je najavio posebnu sjednicu u vezi sa radom AMB-a. Imam određena operativna saznanja koja, nažalost, ne mogu podijeliti sa vama, a koja ukazuju da ćemo u narednom periodu imati mnogo slučajeva koji se tiču šverca cigareta, koji će dovesti do brojnih ljudi, a najviše onih koji su obavljali vlast u prethodnih 30 godina. Abazović je kazao da evropske integracije nisu blokirane zbog potpisivanja temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom, već zbog, kako je naveo, hira pojedinih političkih subjekata kojima je nestalo materijala nakon potpisivanja. A koji ne mogu da budu dio ovih drugih tema jer su daleko otišli u onome što su nepočinstva ekonomskog karaktera i ovo karaktera drugog koji je povezan za kriminal. Ne žive ljudi u 90-im. Ne žive ljudi više u 90-im. Ni stranci više ne žive u 90-im. Pa ljudi su ukapirali što je igra. I mi sad ste ugazili građansku Crnu Goru. Mi sad ste ugazili. Krivokapić je kazao da je Abazović potpisao temeljni ugovor u prisustvu 30 sveštenika, četvorice predstavnika vlade, ali da nije bilo ni jednog Crnogorca. Znači, bilo je 38 ljudi, nijedan Crnogorac. Znači, vi ste taj koji ste ne ispoštovali, nego ponižavali najveći narod u ovoj državi. Čujete li vi sebe što pričate? Čujem ja sebe što pričam, čujem ja sebe što pričate, kako? Gospodine Krivokapić, samo vi slušajte, ovo su fakti. Sjednicu vlade ne možete da pretvarate u nacionalistički skup. A vi ste taj kriocionalizam. Ja mislim da ste vi ovdje nacionalizma. Molim vas. Ne možete sjednicu vlade da pravite u nacionalistički skup. Ne, vi ste taj koji ste uđe najopasniji nacionalistički u regionu. Abazović je na sjednici kazao da zakon o porijeklu imovine nije usvojen jer Evropska unija više od 6 mjeseci nije poslala odgovor. Jer ako postoje bivši službenici policije koji imaju 1 000 000 eura da založe za slobodu svoga sina, a imali su platu od 800 eura, a ranije, u ranijem periodu još manju,
Zakon o porijeklu imovine treba da funkcioniše. Zakon o porijeklu imovine dobio je pozitivne komentare Evropske komisije, kaže ministar pravde. Dodaje da su imali lošu komunikaciju sa Ministarstvom evropskih poslova u vezi sa tim, ali da će zakon biti u parlamentu u novembru. Ministarka evropskih integracija Jovana Marović kazala je da je ispunjeno tek 20% obaveza na evropskom putu. U susret novom izvještaju Evropske komisije kaže da su najproblematičniji dio politički kriterijumi i poglavlje 23. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila predlog za prestanak mandata Slavici Ilinčić, generalnoj direktorici Direktorata za predškolsko vaspitanje, osnovnu školu i inkluzivno obrazovanje, i Mari Lalatović, generalnoj direktorici Direktorata za opšte i srednje obrazovanje, stručno obrazovanje i cjeloživotno obrazovanje. Nova Srpska demokratija je izrazila podršku Ilinčić i Lalatović, rekavši da su škole i vrtići u Crnoj Gori tokom njihovog mandata dobili rukovodstva koja odražavaju bogatstvo crnogorskih različitosti. Dodaju da zvuči nevjerovatno da je ministar prosvjete iz SNP-a smijenio nosioce borbe protiv etničkog čišćenja Srba iz obrazovnih institucija. Na današnje odluke vlade primjedbe su imali iz Demokratske Crne Gore. Iste partije su kazali da je bez jednog razloga apsolutno nezakonito smijenjen generalni direktor Direktorata za vaspitanje i obrazovanje pripadnika manjinskih naroda i nacionalnih zajednica Safet Kalač. Demokrate podsjećaju da je njegov mandat trajao do 2027. godine, ocijenivši ovu odluku vlade primitivnom i bahatom. Kazali su da je takvo nešto viđeno samo u najmračnijim scenarijama revanšizma nakon raspada DPS-a prije 20-ak godina. Službenik Uprave prihoda i carina Mihajlu Saveljiću određeno je zadržavanje do 72 sata nakon saslušanja u specijalnom državnom tužilaštvu. On je jedan od osumnjičenih službenika uprave koji su juče uhapšeni u nastavku akcije zbog krađe zapljenjenih cigareta koje je trebalo da budu uništene. Predsjednik Komisije za uništavanje oduzetih cigareta Elvir Adrović, koji je bio među uhapšenima, napustio je Podgorički centar bezbjednosti jutros oko 6 sati. Zadržavanje do 72 sata je određeno i Željku Ivanoviću, Radivoju Vujačiću i Nebojši Adamoviću. Podgorička vlast od 2018. godine, sudeći po budžetu glavnog grada, raspolagala je kasom od pola milijarde eura. Nakon 4,5 godine te vlasti, žitelji glavnog grada dobili su igrališta, parkove, biciklističke staze, ali bez jedne kapitalne investicije. Da li su igralište i biciklističke trake posute blagom i dijamantima, pa vrijede cijelo bogatstvo, saznaćete u narednom prilogu. Saobraćaj u glavnom gradu gorući je problem. Svakodnevno oko 15 časova na ulicama nastaje totalni kolaps. Krivi most koji ima dvije trake spaja dva bulevara, a onog trena kad krenete da se prestrojavate, shvatate da ne možete lako jer je tu upravo na bulevaru ograđen dio za bicikliste. Kolektor niko više ne pominje, kao da se raspolaže budžetom koji broji desetine, a ne milijone eura, pa je to krupan zalogaj. Kakvu vodu piju Podgoričani najbolje govori činjenica da su cijevi postavljene 50-ih, a uz to su i azbestno-cementne. Sagovornici Prve televizije detektuju brojne probleme u mandatu Ivana Vukovića, pa Zdenka Popović iz Demokratske Crne Gore smatra da domaćin koji ima pola milijarde na raspolaganju mora da rešava goruće probleme. Dodaje da se obećanje DPS-a da će proširiti ulici i bulevare nije ispunilo. On je umjesto da širi saobraćajnice postojeće, kako se širi i Podgorica, a širi se Podgorica i gradi se samo nadzemno, gradonačelnik je sužavao ulice na način što je pravio biciklističke staze koje su van svake pameti, koje su predmet, da tako kažem, sprdnje čak i ljudi koji dođu sa strane. Ona dodaje da je potrebno ključne saobraćajnice rasteretiti i prilagoditi gradskom prevozu radi lakšeg funkcionisanja. Kada raspolažete sa pola milijarde, a šta uradite za 4,5 godine? Napravite dječje igrališta i parkove, to svakako treba pohvaliti, ali istovremeno devastiramo Brdo Goricu i devastiramo Brdo Ljubović, to je za svaku osudu. Iako imamo, kako kaže, vodovodne cijevi koje su opasne po zdravlje ljudi, imamo i višak zaposlenih, i to upravo u vodovodu. Ljudi u vodovodu više nemaju stolica, odavno nemaju stolica. U glavnom gradu također nevjerovatan broj zaposlenih. Goran Milić iz Demokratskog fronta smatra da je ova cifra mogla biti bolje potrošena i raspoređena. Dodaje da je saobraćaj, ali i nedostatak krupnih kapitalnih investicija, ključni problem glavnog grada. Te pola milijarde mogli bi se napraviti puno, puno bolje. Recimo, ako
da ne bude mnogo od mene, ali recimo mogli su raditi dvije, tri trolebojske linije za te pare. I da se grad rastereti, onda recimo baš u ovoj ulici Kralja Nikole, tu su postavljene te biciklističke staze, sve je to okej. A vjerujte, do tad nikad problema tu nije bilo sa gužvom u saobraćaju, dok nisu postavljene te staze. I sad je to jedno od uskih grla u gradu. Imamo rekonstrukciju saobraćajnica koja, usudila bi se da kažem, bezobrazno dugo traju. Sada imamo rekonstrukciju, recimo, Njegoševe ulice, koja traje, znači, od nove godine. To je nevjerovatan podatak. U ulici Sava Lubarde, koja je dužina nekih 100 metara, od izgradnje roka kasnije se preko godinu dana. Znači, kada je trebalo završeno, godinu dana još nije završeno. Bogatstvo je potrošeno za ništa. Naravno, glavni grad zaslužuje odgovorniju upravu koja će prepoznati stvarne potrebe građana. Manipulacija izbornim procesom odavno je postala predizborna razonoda određenih partija koje po navici takvom vrstom inženjeringa dolaze do pobjeda na izborima. Pred lokalne izbore u više opština mahinacije su postale i više nego očigledne. Najkomentarisanija predizborna izmjena je odvajanje opštine Zeta iz glavnog grada protivno Ustavu, koja je stvorila konfuziju na prostoru ove novonastale opštine. Pa tako ni na današnji dan ne znamo tačne teritorije ove opštine. Rezultati izbora 2020. godine u tadašnjoj gradskoj opštini Golubovci bili su značajni prvenstveno demokratama i Demokratskom frontu. Trud Demokratske partije socijalista da dođe do ocepljenja Zete u susret ovogodišnjim izborima može se tumačiti kao njihova politička kalkulacija. Boljem rezultatu aktualne podgoričke vlasti može pomoći i isključivanje značajne prednosti iz opštine Zeta. Još jedan vid mahinacija je prelazak birača iz opštine u kojima nema izbora, u neko od 14 u kojima ima. Tako iz opštine Nikšić od aprila ove godine do kraja septembra primjetna promjena boravišta velikog broja građana. Podaci Ministarstva unutrašnjih poslova pokazuju da se odselilo njih 694. Oni će glasati u susjednim opštinama, u Šavniku 294 i u Podgorici 204. Nakon Nikšića najviše ljudi je otišlo iz Berana, gdje također nema glasanja. U toj opštini prebivalište je od aprila do septembra odjavilo 160 stanovnika, kojih je najviše otišlo u Podgoricu 81 i u Budvu 36. U glavnom gradu Podgorici pravo glasa sada ima 143.357 građana, dok je na parlamentarnim izborima 2020. godine bilo registrovano njih 140.332, pa je broj birača povećao se za više od 3.000. Zanimljivo je i da je jedna od najmanjih opština Šavnik po osnovu promjene prebivališta dobila oko 375 novih birača, najviše iz Nikšića 294, zatim iz Podgorice 35, Danilovgrada 24, Budve i Herceg Novog po 5. Među njima je i Vesna Simović-Zvicer, profesorica na Pravnom fakultetu i predsjednica Sudskog savjeta. Ona je to i potvrdila, ističući da razlog tome nije u lokalnim izborima u toj opštini. U nedavnom dopisu Direktorata za upravne poslove, državljanstvo i strance, zavedeno pod hitno, obaviještene su područne jedinice gradova gdje se održavaju lokalni izbori 23. oktobra da odlože postupanje po prijavama promjene prebivališta dok ministarstvo ne preduzme potrebne radnje, napominju i da će se vršiti pojačana kontrola promjene boravišta. Još jedan način kojim je posebno ucjenjivao DPS i primoravao najsiromašniji dio stanovništva da glas daju ovoj partiji su socijalna davanja, posebno jednokratne pomoći iz budžeta, za koje se uvijek po pravilu izdvajalo više novca pred izbore. A korisnici ove pomoći su svoj glas poklanjali najčešće DPS-u. Ove godine za takva davanja pred lokalne izbore izdvojeno je oko 135.000. Regularnost izbornog procesa u Crnoj Gori je odavno upitna, pa je potrebna reforma izbornog zakonodavstva da bi se ustaljene šeme razbile i najzad došlo do poštenih i fer izbora. Bolja turistička ponuda grada i očuvanje kulturno-istorijske baštine je polazna osnova programa za budućnost bara Maja Vukićević. Odbornički kandidat te liste Branko Knežević je kazao da istorijski spomenici predstavljaju ogroman potencijal za razvoj turizma u Baru. Knežević navodi da je potrebno urediti prilaz manastiru Bogorodica Ratačka, ali i obnoviti rodnu kuću Jovana Tomaševića u Crvnici. Iz Koalicije za budućnost Bara Maja Vukićević su kazali da će nakon pobjede na izborima organizovati časove istorije posvećene najznačajnijim ličnostima sa teritorije te opštine.
Nosilac liste pokreta Svi za naš grad i gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković kazao je da se glavni grad u proteklom periodu intenzivno razvijao, iako je sve oko njega stagniralo, rekavši da je samo odgovornim radom i domaćinskim odnosom bilo moguće povećati budžet Podgorice sa 60 na 106 miliona eura. Vuković dodaje da se dinamičan razvoj grada vidi upravo u Donjoj Gorici gdje je i održana mini konvencija. On je kazao da nakon pobjede 23. oktobra neće zaspati jer ih čeka još puno projekata. Izgradnja kolektora u Botunu je nedopustiva i koalicija Idemo ljudi, idemo Zeta će se boriti da ostvari interese opštine Zeta i njenih građana. Nosilac te liste Luka Krstović je rekao da je više razloga zbog kojih je nedopustivo graditi kolektor na predviđenoj lokaciji, te da ne može jedna opština na teritoriji druge graditi potencijalnog zagađivača. Nama u Zeti je neprihvatljivo da bude dodatni rušitelj i onako narušene životne sredine u Gornjoj Zeti. U potpunosti smo saglasni sa zahtjevima mještana Botuna da je neophodno promijeniti lokaciju za izgradnju, saopštili su iz te koalicije. Tokom posljednja 24 sata registrovan je 91 slučaj infekcije koronavirusom. Nije bilo smrtnih slučajeva. Oporavilo se 178 pacijenata, pa je trenutno 947 aktivnih slučajeva COVID-19. Čućemo i ostale vijesti. Viši sud u Podgorici obustavio je krivični postupak protiv bivšeg ministra zdravlja Kenana Hrapovića, nekadašnjeg sekretara u Ministarstvu zdravlja i predsjednika Komisije za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2018. i 2019. Obustavljeni su i postupci protiv Nikole Antovića kao i direktora direktorata za javno zdravlje Mira Kneževića. Na teret im se stavlja zloupotreba položaja i prekoračenje službenog ovlašćenja. Saobraćajna policija je na putu Podgorica-Bar u mjestu Sozina kontrolisala i uhapsila 21-godišnjeg mladića koji je vozio brzinom od 177 km na čas na dijelu puta gdje je brzina ograničena na 80 km na čas. Policija je, kako dodaju, u Kolašinu uhapsila vozača AP iz Srbije jer je upravljao vozilom sa 2,29 promila alkohola u krvi i njemu je izrečena kazna zatvora u trajanju od 15 dana. Nakon što je apelacioni sud ukinuo presudu okrivljenima za ubistvo policijskog funkcionera Slavoljuba Ščekića, spisi predmeta su dostavljeni Višem sudu u Podgorici. To je vijestima potvrdila samostalna savjetnica za odnose sa javnošću Marija Raković. Podsjetimo, apelacioni sud je ukinuo presudu Višeg suda u Podgorici protiv Saše Borete, Ljuba Bigovića, Ljuba Vujadinovića, Milana Ščekića i Alana Kožara, koji su optuženi za ubistvo Ščekića. Epidemija žutice, odnosno hepatitisa A, osim u Herceg-Novom, proglašena je i u Kotoru, a slučajevi zaraze su registrovani i u Budvi, Nikšiću i Podgorici. Iz Instituta za javno zdravlje su kazali da je do 4. oktobra registrovano 27 zaraženih. Pojašnjavaju da skorija oboljevanja možda još nisu zabilježena, jer je potrebno nekoliko sedmica da se precizno utvrdi da je inficirana osoba dio epidemije ili sporadičan slučaj. Ostanite uz nas do kraja žurnala i ove priče. Uveliko počela sezona pečenja rakije i dalje povod za okupljanje komšija i rođaka. Ubistvo ćerke Putinovog prijatelja Aleksandra Dugina odobreno iz ukrajinske vlade, smatraju američki obavještajci. Novak Đoković u četvrtfinalu turnira u Kazahstanu. Patrijarh Srpski Porfirije biće ustoličen na svečanosti koja će biti obavljena u Pećkoj Patrijaši 14. oktobra, saopšteno iz Srpske pravoslavne crkve. Kako se navodi, svečanost će biti obavljena na praznik pokrova Presvete Bogorodice u sasluženje više arhijereja. U Pećkoj Patrijaši su, podsjetimo, ustoličeni i patrijarsi Dimitrije, Varnava, Gavrilo, German, patrijarsi Pavle i Irinej.
Nakon intervencije nekoliko članica Evropske unije, među kojima i Hrvatska, zabranjen je transport ruske nafte naftovodom JANAF do Srbije. Kako prenosi Večernji, jedan od razloga je što Srbija nije uskladila politiku sankcija prema Rusiji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je kazao da će njegov odgovor biti pristojan, ozbiljan i strateški dalekosežan. On je dodao i da Hrvatska radi svoj posao koji radi više decenija, pa čak i od 1941. godine, te istakao da će o politici Srbije odlučivati isključivo građani Srbije. Sezona pečenja rakije uveliko je počela. Ovaj običaj možda ne u istoj mjeri kao nekada, ali i dalje se praktikuje na našim prostorima i česti povod za okupljanje i druženje. Posjetili smo Jovicu Mugošu iz Podgorice, koji čuva dugogodišnju tradiciju. Tradicija pečanja rakije u našoj zemlji njeguje se decenijama unazad. Taj ritual počinjao bi se početkom jeseni i završavao se duboko u zimu. Narod bi se okupljao oko kazana i uz druženje, smijeh i dogodovštine rakija bi se pekla do kasno u noć. Da ta tradicija ipak nije zamrla, svjedoči Jovica Mugoša iz Gornje Gorice, koji proizvodi rakiju dugi niz godina. Kao slava! Kako ne mogu da ti, to je jedan put u godinu, ali se mi okupljamo komši, rođaci, dolazimo kod kazana i popije se i pivo, neko rakiju, neko pivo. Jedan od najvažnijih elemenata u procesu pečanja rakije je kazan, koji je danas mnogo napredniji nego ranije, pa sam proces teče mnogo brže. Ovo je kazan novi koji se kupio prošle godine, novi. Dobro se pokazao, ima i boljih. Ma i boljih sad. A ranije, kad mi je bio pokojni djedi, pokojni tata, to nismo mogli da ispečemo 4-5 kotlova, 5, i to rano su se ustajalo, rano. Mnogo bolje sad, i brže, i jednostavnije, i sve. I voda se ledi, ovo djen u čabar. Osim kazana, važna je priprema smjese za fermentaciju, a prema riječima Mugoše, za dobru rakiju neophodno je kvalitetno voće. U branju grožđa pomažu mu kolege sa posla, kojima je, kako kaže, jako zahvalan. Ipak, berba je ove godine bila slabija zbog grada. Sve zavisi do grožđa. Koje je grožđe? Moje je grožđe u vinograd. Imam 1000 čokota, blizu 1000 čokota, tom pozadnje kuće. Imam vranac i kratošnju. Znači, pola vranca, pola kartuši. Ja samo ti to. Imam sud za inokse za vino. Dobra rakija prepoznaje se tako što je kristalno bistra, kaže naš sagovornik, i otkriva da je so tajni sastojak ovog ljutog napitka. Samo so, šaku malu soli, ubačim i bistrija je, i pitkija je. Nikako niti luka, niti dunju, niti krušku, niti jabuku. To je. Dobro druženje, pored muzike, prati i dobra hrana. Domaći hljeb, sir i pršuta neizostavni su dio trpeze. Uz čašicu razgovora i odgovornu konzumaciju sigurno će vas ugrijati u predstojećim hladnim danima. Ministarstvo vanjskih poslova Rusije saopštilo je da je nezamislivo da se istraga o oštećenju gasovoda nastavi bez učešća Rusije. Portparolka te institucije Marija Zaharova je kazala da se namjerno stvara prepreka u istrazi jer Zapad ima šta da krije u tom slučaju. Nastavljena su granatiranja Zaporožja, a najmanje dvije osobe su stradale dok je oštećeno nekoliko stambenih zgrada. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je kazao da se povećava rizik od ruske upotrebe nuklearnog naoružanja, dodajući da je uvjeren da Putin ne bi preživio takvu eskalaciju neprijateljstva. Čućemo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Lideri svih država Evrope, izuzev Bjelorusije i Rusije, danas se sastaju na prvom samitu Europske političke zajednice u Pragu. Kako je saopštio visoki predstavnik Europske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell, u oči sastanka šefovi država poslaće jasan signal o izolaciji Rusije i pokušati da stvore novi poredak bez nje. To, kako je objasnio, ne znači da zemlje hoće zauvijek da isključe Rusiju, ali znači da Rusiju pod vođstvom predsjednika Vladimira Putina ne žele. Američki obavještajci vjeruju da je bombaški napad koji je usmrtio Dariju Duginu u Moskvi odobren iz ukrajinske vlade. Njihovi nalazi pokazuju da je atentat unaprijed planiran i to iz Kijeva. Darija je bila ćerka ruskog filozofa Aleksandra Dugina, uticajnog ideologa Kremlja kojeg zapadni mediji nazivaju Putinovim mozgom. Ona je poginula prilikom eksplozije automobila kojim se vozilo do kuće, a sumnja se da je meta bio njen otac.
Najmanje 15 osoba je stradalo kada se čamac sa migrantima prevrnuo kod obale ostrva Lesbos u Grčkoj, saopštila je grčka obalska straža. Kako se navodi, petoro je preživjelo brodolom. Gumeni čamac koji je prevozio oko 40 migranata potonuje uslijed jakog vjetra. Nekoliko sati ranije vlasti su prijavili da je potonuo jedrenjak sa oko 95 ljudi kod ostrva Kitere nedaleko od Peloponeza. Neki od preživjelih uspjeli su da doplivaju do obale, a u akciji vatrogasne i policijske službe spašeno je 80 ljudi. Najmanje 32 osobe ubijene su, među njima 23 djece, u oružanom napadu u vrtiću u mjestu Nak Langu na Tajlandu, saopštili su policijski zvaničnici. Napadač je poslije masakra u sjevernoj provinciji Nong Bua Lampu ubio svoju porodicu, a zatim izvršio samoubistvo. Osumnjičeni napadač je 34-godišnji bivši policajac koji je bio naoružan puškom, pištoljem i nožem. Motiv napada je nepoznat. Fudbalska reprezentacija 69. je na FIFA-inoj rang listi. To je za dvije pozicije slabije u odnosu na prethodni plasman. Hrabri Sokoli su u septembru upisali dva poraza u Ligi nacija. U nedjelju će saznati imena rivala u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Nova pobjeda Novaka Đokovića. Srpski tenisar plasirao se u četvrtfinale turnira u Astani. Savladao je Botika van de Zandt Schulpa u dva seta. Rutinski meč odigrao je srpski teniser, slavio sa 6-3, 6-1, pa će u narednoj rundi igrati protiv Karena Hačanova, koji je bio bolji od Marina Čilića. Večeras počinje nova sezona u Euroligi. Crnogoru će predstavljati košarkaši Bojan Dubljević iz Valencije. U Crvenoj zvezdi je Nikola Ivanović, dok šansu u Partizanu čeka Đorđe Jovanović. Dejan Radonjić predvodi Panathinaikos. Najelitnije klubsko takmičenje broji 18 klubova. Rukometašice budućnosti utakmicom protiv Meca nastavljaju takmičenje u Ligi šampiona. Biće to novi izazov za Podgoričanke, koje će pokušati da naprave novo iznenađenje. Budućnost BMX će pokušati protiv Meca da odigra kvalitetan meč i upiše novu pobjedu u elitnom takmičenju. Francuska ekipa puna je odličnih igračica poput Almeide, Maslove, Jorgensen, Burgard. Na vrhu su grupe sa dvije pobjede i remijem. Metz je jedna ekipa koja je pokrivena sa dobrim individualcima na svim pozicijama. Isto ta tranzicija na kojoj mislim da im se bazira veći dio igre, na nama je da tome segmentu posebno se posvetimo najviše, da stopiramo te napade na vrijeme i da stopiramo te napade na vrijeme i da nametnemo neki svoj ritam igre. To su sve igrači, isto kao svi mi, sve je do nekog pristupa i to je to. Sa svaki može se igra. Budućnost je dobro otvorila sezonu, pobjedama protiv Kastamone i Lokomotive, uz poraz od Esbjerga i pored dobrog meča. Ivana Godeć je uvjerena da se može igrati i sa Mecom. To su te ekipe, može se reći, iz tog ranga. Kastamona i Lokomotiva, to su ekipe koje su niže malo, tako da smo mogli s njima da igramo, ali isto smatram da možemo da igramo i s Mecom, da nisu sad wow. Domaćini smo i tako da treba da damo 100%. Meč je u subotu od 16 sati. U petak iznad većeg dijela Evrope bit će suvo i pretežno sunčano. Kiša će padati na istoku i sjeveroistoku starog kontinenta. Najhladnije će biti u Rusiji i na sjeveru Skandinavije, temperatura od 5 do 10 stepeni. Najtoplije će biti na Mediteranu. Na Balkanskom poluostrvu u petak pretežno sunčano ili umjereno oblačno, maksimalna temperatura od 20 do 26 stepeni. U našoj zemlji u petak ujutro vedro, na sjeveru veoma hladno i maglovito, ponegdje i uz slab mraz. Tokom dana pretežno sunčano ili umjereno oblačno. Vjetar slab promjenljivog smjera. Minimalna jutarnja temperatura od 0 do 9 stepeni, na jugu do 15. Maksimalna dnevna temperatura do 23, odnosno do 27 stepeni na jugu. U Podgorici u petak pretežno sunčano ili umjereno oblačno i toplo. Vjetar slab promjenljivog smjera. Minimalna jutarnja 15, maksimalna dnevna 26 stepeni. We'll be right back.
Pratili ste žurnal, gledajte naš jutarnji program svakog radnog dana od 6 sati i 30 minuta. Ostanite uz Prvu, ugodan ostatak večeri.